Policijski službenici Policijske uprave u Nišu intenzivnim operativnim radom identifikovali su Vojkana M., rođenog 1962. godine iz Niša, kao izvršioca krivičnog dela teška krađa, izvršenog avgusta meseca 2011. godine u Lalincu, opština Svrljig, saopštila je danas Policijska uprava Niš. Sumnja se da je osumnjičeni navedeno krivično delo izvršio na taj način što je u periodu od 24. do 27. avgusta 2011. godine, iskoristivši odsustvo vlasnika kuće, Dobrinka V. iz Lalinca, pronašao originalni ključ, otključao vrata na spratnom delu kuće i razvalivši drveni ormar, iz njega otuđio 1500 eura i 650.000 dinara, navodi se u saopštenju. Protiv njega je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu.